الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. اسمه دوشة دو 206 آية كما يزيشني الله عز وجل كاجي وإذا قيل له اتق الله أخذت العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. A kada mu se rekne boj se Allaha, onda on iz inata griješi, uhvati ga ponos i ustrajnost u tom, znači, griješenju. Njemu je dovoljan džehennem, a on je doista grozno boravište. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اِتَّقِ اللَّهُ اَخَذَتُ الْعِزَّةُ. Njega uzima ponos, obuzme ga ponos. U arapskom jeziku riječ ehade, uzeti nešto, prihvatiti, je s rukom. A ponos nema ruku. Ponos nema, jel tako, udove. Pa kada se kaže da ga je ponos uhvatio, misli se da on više ne vlada sobom. To je došlo kao da je ponos, šta, živo biće koje je nekoga savladalo i uhvatilo. I gotovo, više ne zna za sebe. Znači, izraz koji u osnovi se ne primjenjuje kao takav u jeziku. Ali kada se primjeni u tom obliku, u toj formi, on ima posebno, želi se s njime određeni cilj, određeno značenje. Pa je time njega, znači, uhvatio njegov džahilijet i on je, znači, tad van sebe. Van sebe. Ovdje se kaže, kada mu se kaže boj se Allah, šta ga uhvati? Ponos ugriješi, još gori bude, još objesni. To je zato što on sebe vidi iznad drugih. On sebe vidi iznad toga da njemu neko da nasihat i da mu uputi kritiku i savjet, pa taman to bila i takva. Što je potrebno svakome, definitivno. Jedini ljudi potpuno takvi su poslanici. Drugi nema. Nakon njih nema niko da je potpun i da može biti na njihovom stepenu. Pa je ovo, znači, kulminacija oholosti. Oholosti, je li tako? Šta? Ona je sastavljena iz dva dijela. Odbijanje istine i da, znači, ljudima ne daješ njihove stepene koji im šta? Pripadaju. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, dovoljno je čovjeku grijeha ako mu kaže njegov brat boji se Allaha, a on kaže vodi ti brigu o sebi. Hoće li meni neko poput tebe kazat boji se Allaha? Imaš sebe i imaš o čemu voditi računa i brige. Ostavim, meni ne treba nasihat od takvih poput tebe. A da ti kaže najpokvarenije biće, boj se Allaha, on ti je dao najbolji savjet. Pa ne treba čovjek, znači, da to odbija. Pa kada mu se kaže boj se Allaha, znači njega obuzme ponos u griješenju. Biva, znači, još ustrajniji u onome ili onome na čemu je bio. Kaže Katada, rahimehullahu ta'ala, značenje ovoga ajeta kada mu se kaže polako smiri se, kaže on biva još uporniji u griješenju. Mani se toga, ostavi to, on još više, znači, to mu još više da vjetar u leđa da čini šta? Grijehe, kao da se ga podstakao. To je, razumijemo da čovjek kada kažeš griješi, to je dobro, to je lijepo, nema u tome ništa ružno. Da to bude čovjek stimulans. Međutim, da mu kažeš boji se Allaha, to ti Allah zabranio,
I nakon toga on još više griješi, to je kulminacija, jel, kulminacija oholosti. Beli ladine keferu fi izzetin u šikak. Oni koji ne vjeruju, oni su pravi i nadžije. Oni, znači, griješe iz inata. Ovdje se kaže ehadetun izzetu bilism. Uzme ga, obuzme ga ponos u griješenju. Zašto je spomenuta riječ griješenje? Da ukaže na što? Na pogrdan ponos. Jer je ponos u osnovi pohvalan. Da čovjek bude ponosan, ne da bude ohol. Oholost je druga strana. Ponos je pohvalan. I da vjernik bude ponosan svojom vjerom, svojim imanom, u Allaha uzvišenog, to je pohvalno. Međutim, ovdje je došla riječ u griješenju da neko ne bi razumio da to što on radi, da je to ipak šta? Da to ima svoje mjesto. Pa je isključen i taj šta? I taj moment. Pa je isključen i taj moment. Spominje se da je jedan Jevrej dolazio kod Haruna Rašida, da imao nekakvu potrebu kod halife, pa bi mu dolazio dan za danom, mjesec dana, nije ga mogao nikako, što mi kažemo, sresti, nije mogao doći do halife da kaže svoju potrebu. Pa ga jednoga dana vidio na vratima, pa je potrčao k njemu, a halifa bio na jahalici. Pa mu je rekao, kaže, vladaru, kaže, vjernika, boj se Allaha. Pa je halifa sišao sa jahalice i učinio Allahu seđdu. Pa su mu spomenuli, kažu, što, kakva je to seđda? Čovjek ti rekao, nemusliman ti rekao, boj se Allaha i ti seđdu. Kaže, sjetio sam se, kaže, ovoga ajeta. Kad mu se kaže, boj se Allaha, obuzme ga još veći taj ponos u griješenju. Pa kaže, da ja ne bi bio od tih ljudi, sišao, učinio seđdu, pa je naredio da mu udovolje u onome što je tražio. Znači, Harun Rašid nije rekao, dobro živ bio, u šta ti vjeruješ, kako vjeruješ, i slično tom, nego je sišao i učinio seđdu. Rahimehullahu ta'ala wa radija anhu. Fahasbuhu jahennemu wala bi'sal mihad. Dovoljan mu je jahennem. Kome? Onome koji tako postupa, jer on ne žudi za Allahovim oprostom, njegovim zadovoljstvom. Dok se tako ponaša, on je kao da je, jel tako, mrtvim jezikom kazao, jeli, priprema sebe za vatru džehennemsku. Dovoljan mu je džehennem, ali bi sel mihad. Mihad je postelja. Mihadu sabi, to je ona dječja postelja. Postelja mu je, znači, postelja će mu biti šta? To ukazuje na blizinu vatreća, jer postelja je blizu čovjeka, uz čovjeka, jel tako? Da ne misli, tamo je negdje vatra daleko, pa će do njega nešto doći. Neće ništa doći. On je, znači, u srži vatre. Tako je, kažem sa njom. Kao da mu je šta? Postelja njegov koja ga obavila. Fahasbuhu jahennem. Dovoljan mu je jahennem. Riječ jahennem je... Je li to arapska riječ? Džennet jest, a je li džehennem arapska riječ? Ima li u Kur'anu nešto što nije arapsko? Ima li u Kur'anu riječi koje nisu arapske? Tu se islamski učenjaci uveliko razišli. U Kur'anu ima definitivno nešto što nije arapsko, to su imena. Lut. Nuh. Israil. Nisu arapska imena. I oko toga nema spora među učenjacima. Da imaju imena. Ali imenom se želi šta? Čovjek ili biće. I to je dovoljno. Međutim, imali u Kur'anu riječi koje u osnovi nisu arapske? Nisu nikako arapske i nalaze se u Kur'anu? Oko toga se islamski učenjaci razišli. Većina učenjaka na čelu s imamom Šafijom i imamom Taberijem, imamom Mufesira, Ebu Džaferom,
koji je umro 310. hidžreske godine. Kažu da u Kur'anu nema ništa što nije arapsko. Nema toga. Sve što u Kur'anu je arapsko. S druge strane, imate neke fakihe, imam Sujuti odabro to mišljenje, i prije njega Ibn Atije Lendelusi u svome tefsiru, Al-Muharrar al-Wajiz, kaže da u Kur'anu ima nešto od izraza koji su na arapski. To je drugo mišljenje. I imate treće mišljenje u Leme koja je pomirila ta dva mišljenja. Kažu, ima u Kur'anu izraza koji su ne arapski, ali su ih Arapi prihvatili te izraze i koriste ih. Kad kažemo ne arapski, ne mora znači biti samo da Kurejšije da su govorili tim naglaskom. Jer arapski jezik je širi od onoga koji su govorili ko? Kurejšije, u redu. Ima, kažu, nešto što nije arapsko u osnovi, ali je to arapski jezik prihvatio, to se ustalilo u arapskom jeziku i postalo je kao sastavni dio arapskog jezika. U nas ima, jel tako, dosta riječi u našem jeziku, kada riječ je došla kao takva i niko ne pita, kao, šta si to rekao? Tamo majstori kada radi, kaže neko, vaser vaga. Ili vaser vaga naša riječ? Niko ne kaže vodena vaga. Daj mi vodenu vagu. Čite i smijeti gore na onina. I tako brojni drugi izrazi od turcizmije, arabizmi, tako koji su došli u naš jezik i prihvaćeni, i tako i koristimo čaršaf, jorgan, ne znam, i sve što je došlo. Niko više ne postavlja pitanje šta je. I nije nepoznanica nikakva i da je to izraz koji je nepoznat ljudima. I zato takvi izrazi se ne tretiraju uopće šta da su. Oni mogu biti stranog porijekla negdje tamo daleko, ali su u osnovi prihvaćeni u tom jeziku i postali sastavni dio čega? Toga jezika. Kao što se određi običaji mogu negdje pojaviti u nekom narodu, pa i muslimani prihvate i dođu kod nje ti običaj, neko se sa šerijatom, nikakve smetnje nema, tako da se praktikuju. Iako osnovi nisu od običaja koga? Muslimani. Tako je po pitanju jezika. U protivnom, vidite, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem kada je došao sa Kur'anom, mušrici u Mekki nisu propustili ni jednu priliku, a da ne da ne traže greške, ali tako da ne udare na Musab. Pa bilo čime, hajmo galamom, hajmo bilo čime. A nije potvrđeno da iko od njih kada rekao, o Muhammede, stvarno, došao si nam sa riječima, mi to ne razumijemo. Kakav je to jezik koji ti pričaš, molim te, daj nam pričaj onako kako mi razumijemo, kako smo naučili, nemoj nam govoriti izraze i mi to ne kontamo šta to znači. To je nekakva čarolija. Daj nam izraze koji nikad to niko od njih nije rekao. I zato sve jedna riječ koja je u Kur'anu, Arab koji razumije arapski jezik, oni Arapi u to vrijeme koji su bili, oni nisu ispitivali plaho oko tih značenja. To je njima bilo poznato. I niko nije s te strane prišao kome? Mushafu, i da bi rekao, ima problem u Mushafu. Nego zgovorili, zar je to učinio sve bogove jednim bogom? To je kod njih bila šuba. Kako to mi imali, toliko mi njih imamo, a ti sad odjedanput sve to učiniš da je to samo jedno božanstvo. I slično tome. Ali niko nije progovorio. Tako da je ispravno da ono u Kur'anu što ima, i ako ima nešto da je porijeklom bilo mimo arapskog jezika, to je arapski jezik prihvatio i to je postalo kao da je arapska šta? Riječ. To je po pitanju ovih riječi koje su došle, jel tako, za koje učenjaci neki kažu da su šta? Stranog porijekla, a nisu arapskog, je li tako? Mora bi Selmihad, a Džehenem je znači ružno, ružno je boravište. I nema groznije i nema ružnije boravište od onoga koga je uzvišeni Allah pripremio njemu nepokornim robovima. Potom kaže uzvišeni Allah zuđel, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ بْتِقَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَوْفٌ بِالْعِبَادِ. Ima ljudi koji se žrtvuju u težnji za Allahovim zadovoljstvom. Allah je milosrdan prema robovima svojim.
Nakon što uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo munafike, u ajetima prije toga spominje ovdje spominje onu drugu skupinu koja je sušta suprotnost od tog nifaka, a to su pravi mu'mini koji sebe žrtvuju težnje za Allahovim zadovoljstvom. Kaže se da je ovaj ajet objavljen povodom Suhejba radijallahu ta'ala anhu. Da je Suhejb krenuo kao muhađir ka Medini, pa su ga slijedili mušici Mekke. Pa kada su ga stigli, izvadio je svoj tobolac, skinuo i kaže, slušajte me. Vi, kaže, znate da sam ja najprecizniji sa strelama. Nećete mi prići sigurno. Kaže, dok ne potrošim strele. A kaže, kada potrošim strele i izvučem sablju, kaže, pa dokle dotle. Nećete mi prići. A kaže, ako želite imetak koji ja imam, kaže, ja ću vam kazati gdje je imetak moj, ako vas zanima. Pa su pristali i znali su da nema tu laži i prevare. Tu je imetak, vrate se u Meku, naćite moj imetak, ja sam ga, nisam ga ponio sa sobom. Jer sam očekivo, i upravo je tako, takvu reakciju da ćete me slijediti. Kažu, ti si nama došao siromašan, ništa nisi imao, obogatio se u Meki i sada želiš sad to sve sa sobom ponijeti, šta? Je li tako? Pa su pristali i pustili ga da ide ka Medini. Pa kada je došao u Medinu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rebihal bej'u ja Eba Jahja. Rebihal bej'u ja Eba Jahja. Kaže, uspjela je tvoja trgovina, o Ebu Jahja, uspjela je tvoja trgovina. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet, ima ljudi koji šta? Sebe žrtvuju da bi Allahovo zadovoljstvo stekli. Ovako je zabilježio imam Ibn Sad svojim djelu Tabakati, zabilježio ovako Al-Haris ibn Abi Usame u svojom Musnadu i također Ebu Nuajmu u djelu Al-Hilije. Međutim, u ovom lancu prenosilaca ima Ali ibn Zaid ibn Džuda'an, koji je poznat kod hadijskih stručnjaka kao daif ravija. Znači, on je poznat kao daif ravija, pa je ova predaja neispravna kao povod objave. Nije potvrđena. Mufesiri kažu u komentaru, kažu, uhvatili su mušici ovoga Suhejba, pa su ga mučili. Pa im je rekao, kaže, što to radite? Kaže, ja sam star čovjek. Kaže, ja bio sa vama i ja bio sa drugima, ništa vam ne koristim. Kako njima neću koristiti, tako neću ni vama. Što me ne pustite? A kaže, ako želite da znate gdje je moj meta, kaže, ja ću vam reći. Pa im je kazao, kaže, pa su ga pustili. Pa kada je došao u Meku, u Medinu, sreo Ebu Bekra i Omer. Pa mu Ebu Bekr rekao, kaže, uspjela ti je trgovina, o Ebu Jahja. Pa mu je rekao, Suhajb, kaže, a i tvoja trgovina ne propala, o čemu pričaš? Pa mu je spomenuo ovaj ajet. Kaže, zbog tebe je objavljen ajet, je li tako? Ima ljudi koji sebe žrtvuju radi Allahovog zadovoljstva. Međutim, nije ovo potvrđeno kao povod objave, šta? Jer je lanac prenosilaca ne može ništa se potvrditi bez lanca prenosilaca. Pa je ajet vezan i za Suhejba ibn Sinana Rumija, časnog ashaba, i vezan je za svakoga nakon toga ko uradi nekakav hajr šta na Allahovom putu, je li tako? Pa zbog toga bude doveden u bilo kakvu neprijatnost i shodno, je li tako, obimu te neprijatnosti čovjek ima nagradu kod uzvišenog Allaha azza wa jalla. Ovaj isto rivajet je došao, prvo što ima Ali ibn Zaid ibn Džuda'an u njegovom lancu prenosilaca, on je došao kao riječi Sejid ibn Musejiba, kao mursel predanje. Sejid ibn Musejib, iako je od velikih tabijina, ranih tabijina, svi njegovi učitelji su ashabi. I to najbolji. Čak je sreo i Omera. Kaže se da je od Omera slušao. Neki su učenjaci kažu da nije. Ibnul Kajim kad je odgovarao tim učenjacima u svom dijelu Zadul Me'ad, kada je odgovarao učenjacima, jako, jako žestok bio kada je odgovarao kako je to neprimjerna konstatacija da Sejid ibn Musejib nije sreo Omera i da nije slušao od Omera.
Čak se navodi o Šafije, imam Šafije, se pripisuje imamu Šafije da je rekao da se prihvataju Mursel hadisi Sa'id ibn Musaiba. Kaže, Mursel hadise svi odbacuju, osim koga? Sa'ida. Zašto? Imam Šafije to kaže u svome dijelu Risale. Kaže, zato, to je prvo dijelo koje je napisano iz Zulfika. Kaže, Jahe ibn Ma'in da ga je pročitao 500 puta. To je dijelo. Ja vjerujem da je jedan put kada je pročitao, da je sve zapamtio slovo u njemu. 500 puta, kaže, pročitao. Rekao je u tom svome dijelu, kaže, zato, kaže, što svi mursel hadisi koji su došli od Sa'ida ibn Musaiba, nalaze se drugim putevima povezanim do poslanika, salosaname. Pa to ukazuje da je Sa'id ibn Musaib samo nije spomenuo koga. Ashaba od koga prenosi u protivno hadis je ispravan. To se razumije iz riječi imama Šafije. Međutim, imam Ebu Bekr al-Khatib al-Bagdadi u svome dijelu al-Kifajti, ilmi rivaje, i u svome dijelu al-Faqih al-Mutafaqih. U dva dijela je govorio o ome pitanju i kaže, nije imam Šafija to ciljao. Imam Šafija je, kaže, ciljao da on, da su mursel hadisi Sa'ida ibn Musaiba na većoj deređi nego mursel hadisi drugi tabina poput Ibrahima Enehaija i ostali, iako su neki posebno isto prihvatili mursel hadisi Ibrahima Enehaija, ali kaže on na osnovu mursel hadisa Sa'ida ibn Musaiba daje prednost jednom mišljenju na drugim. Ako dođete, imate dva rivajeta, jedan ukazuje na jedno, drugi na drugo, ili mursel hadis ibn Musaiba potvrđuje jedno od dva, kaže, uzima se to kod imama Šafije. U svakom slučaju, mursel hadisi, Sa'id ibn Musaiba su, ovaj imaju posebno mjesto. Kad bi takav došao mursel i jedan hadis koji je daif, znači ima velike predispozicije da se pojača tim mursel hadisom. Zato što su mursel hadisi njegovi, znači, jer on nije slušao tabijina. Nego je slušao uglavnom od koga? Od? I mi smo spomnjali ranije da ima mogućnost da je ashab slušao od koga? Od tabina, od ashaba, je li tako? I da je Ibn Hadžar te hadise sabrao njih nekolicinu, možda 20-ak, i napisao njima posebno djelo. U protivnom, osnova je da je ashab slušao od koga? Od poslanika, izravno ili eventualno od koga? Od drugog ashaba, tako? Jesi. Dobro. Neki učinjaci kažu, ajte, objavljam povodu onih koji pozivaju na dobro i odvraćaju od zla. I oni su svakako u tome, je li tako? Jer pozivati na dobro i odvraćaju od zla nema misije koja je časnija, a nema misije koja je u očima ljudi nezahvalnija. Jer čovjek te voli sve dok ga ne pouče za rukav i kaže, boj se Allah, što to radi, što je zabranjeno, to ne može tako, trebaš ovako, što ne radiš ovako. I zato je, kada je Lukman, ali islam, savjetovao svoga sina, kaže, ja bunej akimis sala, wa'mur bil ma'ruf, wanha anil munkar, wasbir ala ma yasal. Kaže, sine moj, obavljaj namaz, pozivaj na dobro i odvraćaj od zla. I kaže, strpi se na onome što se snađe. Znači, dok budeš pozivao na dobro i budeš odvraćao od zla, ljudi će po tebi, jel tako? I kuke i motike. Pada će projektile sa svih strana. Naravno, to je čovjek, ne treba sebi čovjek učiniti da bude policajac, braću, u društvu. I ti ideš i po džami i samo očima, ko će napraviti grešku i da ga moj si. Evo ga. Nije to cilj. Ali kada vidiš nekoga da je očitu grešku učinio i koja zaslužuje ukor i tako dalje, za ruku ga odvojiš na stranu. Na stranu i na samo ga odvojiš. Živ bio, Allah te poživio. I kažeš mu, jel? I objasniš mu propis. Neki kaže objavljeno povodom bitke na Rađijan. Zadnji put smo govorili o tome, jel? To je bitci smo govorili nešto što se dešavalo, tako? Neki je objavljeno povodom Alije radijalahu anhu, da je, kada je bio gdje postelj, kada je poslanik ostavio, kada je otišao on, Ebu Bekr, kada su krenuli u hidžru. Spominju se, znači, povodi različite, ali ništa od toga nije potvrđeno. Najispravnije je rivajet Suhajba, Rumija, a i on je daif. Ali je najispravniji. U smislu ima najmanju slabost. Jer ima lanas prenoslaca kojim se prenosi. I onda autor spominje, kaže, ovo je općenit ajet koji obuhvata svakoga ko se žrtvuje na Allahovom putu i onoga ko poziva na dobro, odličava zla i sliče o tome.
a o pozivanju na dobro odnosno zla bit će riječi više u suri Ali Imran. O mine nasi meji ješri nefseu. Šira u arapskom jeziku je kupovina. Ko kupuje sebe? Je li on kupuje sebe ili prodaje? Šta je uradio? Kupio ili prodao? Prodao. Kao što kažu za Jusuf, ali i sam, kao kaže uzvišeni Allah, žel? O šerauhu bi semenin baksin darahime ma'dudetin u okeanu fihimine zahi. Oni su ga kupili za neznatu bagatelnu cijenu. Misli se šta? Da su ga braća prodala po toj cijeni. Da su ga braća šta? Prodala po toj cijeni. Ali mi prevodimo, znači, ovdje, a i kupili su ga ili ljudi se, značenje da se ljudi jeli, žrtvuju na Allah, da se žrtvuju na Allahom putu, pa zbog toga imaju šta? Imaju nagradu. Ja, ejuhalladine, amenu, udhulu fi silmi kafe. Vela te tebi u hutuvati šeitan, innehu lekuma duvu mubin. O vjernici, uđite u vjeru u potpunosti. Uđite u islam u potpunosti. I nemojte slijediti šeitanove stope. On je vama otvoreni neprijatelj. Zabilježi Imam ibn Džerir u svome tefsiru od Ikrime da je ovaj ajet objavljen povodom Salebe i Abdullah ibn Selama i Eseda i Useida, sinova Kjabovih, i Šuabe ibn Amra i Kajsa ibn Zejda, a svi su bili Jevreji. Da su kazali, Allahov poslaniče, kaže, mi smo, kaže, kao Jevreji posebno gotivili subotu. Podjeli smo, kaže, posebno subotu, to je bio naš dan. I veličali smo taj dan, kaže, pa možeš nam dozvoliti, kaže, da tako nastavimo dalje činiti. I kaže, učili smo Tevrat, kaže, to je Allahova knjiga, pa dozvoli nam, kaže, da klanjamo noću i da učimo nešto iz Tevrata. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. O, vi koji vjerujete, uđite u vjeru šta? U potpunosti. Uđite u vjeru potpunosti. To je povod objave bio ovoga ajeta, kako je zabilježio Ibn Džerir, međutim, Ikrime nije doživio ovaj događaj. Pa je rivajet Mursel. I ima jedan ravija koji zove Ibn Džurejđ, a on je bio obmanjivač kad prenosi hadise, a prenosi u formi od. Pa sto dvije mahane u lancu prenosilaca, obmanjivač mora kazati pričao nam je. Obmanjivač kada se dođe neko ko je obmanjivao u lancu i obmanjivač nije, to nije pogrda za raviju, to je pogrda za rivajet. Pogrda za koga? Za rivajeta, nije za raviju. Pa kada kaže obmanjivač, mora kazati pričao mi je taj šejh. A ima jedna vrsta obmanjivača koji zove tedlisu tesvije. Tedlisu tesvije, to je najgora vrsta obmanjivanja, on mora do lanca, do kraja, mora sve pričao mi je. Ako nije do kraja, ni taj se rivajet ne prihvata. Pa ovdje ovaj rivajet ima dvije mahane, pa ni ovo nije potvrđeno kao šta povod objave. Znači da je ovaj ajet objavljen povodom koga? I malo je čudno, jel tako, da dođe jedna skupina ovolikih velikana, da znaju da im je dužnost da se pokore poslaniku, salasaleme, i ono što piše u Kur'anu, jel tako, ovaj, i nakon toga da dođu da traže da rade. Ima malo čudnosti u rivajetu, jeli, međutim, i kao lanac prenosilaca, znači ne može, znači metni je čudan, a i lanac prenosilaca je svakako šta? Daif, pa se ne može, znači ne može se raditi svakako, iako je lanac prenosilaca šta? Osnova, je li tako? Nakon što udiši nalazu, želim spomenuo ovdje nevjernike i muslimane i munafike, rekao je, uđite o vjernici, uđite u vjeru potpunosti. Ovdje je silm, udhulu fi silmi kafe, po ispravnom mišljenju, islam. I tako bi trebalo prevoditi. Uđite u islam u potpunosti.
Kaže Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, kaže, ovo je skupina, znači velikih islamskih učenjaka i selefa kazala, i to je, imam Taberi odobro to značenje, da se ovdje silm odnosi na islam. Kaže Huzejfe radijallahu ta'ala anhu u komentaru ovoga ajeta, kaže, islam ima 8 svojih dijelova. Kaže, jedan dio pripada namazu, jedan zekijatu, jedan postu, jedan hađu, jedan umri, jedan džihadu, jedan pozivanju na dobro i jedan odvraćanju na zla. Od zla. 8. Šta? Namaz, zekijat, post, hađ, umra, džihad, dobro, pozivanju na dobro i odvraćanje od 8. Ovo je došlo ovako, autor je ovo spomenuo, ovaj rivajet, da je došao kao riječ Huzejfe. I to je zabilježio Ibn Bišejbe u svojem Musanefu kao riječ Huzejfe. Međutim, Imam el-Bezzari je zabilježio u svome Musnedu ovo kao riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I šejh Albani je ovaj, dao je zeleno svjetlo ome hadisu. Najmanje zeleno svjetlo koje se može dati, a to je da bude hasen li gajrihi. Znači, u osnovi je hadis daif, ali ima još jedan rivajet koji ga pojačava, pa se šta? Prođe, jeli, ima prolaznu ocjenu. Pa ne bi bila riječ Huzejfe, nego koga riječ? Poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, u lancu prenosilaca njegovom ima Jezid ibn Ata, čiji su rivajeti problematični. Međutim, ima kod Ebu Jale da El Haris prenosi od Alije isti ovaj hadis. Pa je to došlo šta? I od Alije, kao rivajet Alije. To se zove šahid u hadijskoj nauci, zove šahid. Rivajet koji mu svjedoči. Ali taj je problematičan rivajet zato što njega prenosi El-Haris. El-Haris, on je El-Awar, a on je njegovi hadis samo za spakovati negdje u stranu. Ne mogu se pojačavati ničim. Pa je opet hadis šta? Daif. Ne može hadis. I zato kaže Ibn Ređep u svome dijelu Fethul Bari. Ibn Ređep ima dijelo koje? Fethu El Bari, kao Ibn Hajar, isti naziv imena, isto naziv djela. Ali on radio svoje djelo i ostao u 10 tomova, nije izišao iz namaza. 10 tomova, još uvijek u namazu. Da je napisao, da je završio taj svoj komentar, Ibn Ređep, ne vjerujem da bi bio manji od 100 tomova. I bilo bi to djelo Islama da ga je završio onako kako je krenuo. Na isti način kako je počeo da ga je završio, ne bi rekao da bi jedno djelo moglo parirati toj knjizi. Izuzimajući djelo Ibn Aqila, koji je napisao tako 800 dijelova El Funun, koja je izgubljena knjiga. Kažu da se našli. Kažu da se našli cijelu knjigu El Funun. Ako je budu našli, to će biti bajram za muslimane. Uglavnom, kaže u svome dijelu, ko kaže? Ibn Ređep u dijelu kome? Fethul Bari kaže, ali ispravnije kaže da su ovo riječ Huzejfe. A nisu riječ koga? Poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i Imam el-Busiri, u svome djelu Ithaful Khairat al-Mehre, ocjenio ovaj rivajet od Huzejfe sahihom, kao meukuf predanje, a ne kao riječ koga? Pa ispravno što autor spomenuo da se radi o čemu? O riječima Huzejfe. Da islam ima u sebi, sadrži se, kaže, 8 dijelova, pa je spomenuo, jeli, ovo što smo naveli. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu wa rahimahu, ovaj ajet je objavljen povodom Kitabija, povodom Ehlul Kitaba. Ovi koji vjerujete, uđite, može li biti povodom Ehlul Kitaba? Teško, jel da? Znači, ne može, ne damo mi pardone Ibn Abbasu, jel tako? Spremi se da popravimo koga, Ibn Abbas. Ovi koji vjerujete u Musa i u Isa, alejhime selam, uđite u islam, šta? Može li tako biti? Jer oni vjeruju u šta, pa im je islam im se obratio tako, ako vjerujete istinski, onda uđite u islam. E, to je prava vjera. To je jedno tumačenje, ali tako? Jedno od čega? Jedno tumačenje. Jer je rekao poslanik u hadisu, ali tako, kod muslima, Ebu Hurere, kaže, neće za mene čuti ni jedan jevrej i ni jedan kršćanin,
Tako je on ga učinio ruci Mohamedova duša. Neće za mene čuti nijedan jevrej, nijedan kršćanin. Potom ne povjeruje ono čime sam, u ono čime sam poslan. Kaže da neće biti stanovnik vatre. Neće čuti. Dovoljno da čuje. Bio poslanik Mohamed. Da čovjek koji dok čuje, šta da? Da traži. Tako. Da traži istinu. Dobro. Ovdje se kaže udhulu fi silmi kafe. Uđite u islam. Kafe je riječ u potpunosti, u cijelosti. Kad se kaže kafe tol ulema, znači svi učenjaci. Uđite u islam. Ove riječi kafe u cijelosti, na šta se odnose? Jesu li ove riječi, jesu li ovim riječima ciljani? Ljudi koji ulaze, koji su pozvani da uđu u islam, ili je ciljan islam? Ili drugim riječima. Je li ovdje rečeno, o vjernici, uđite vi svi kompletno u islam, ili o vjernici, uđite u kompletan islam. Prihvatite kompletan islam, a nemojte neke njegove dijelove. Na šta se odnosi? Može biti na jedno i na drugo. Može biti na jedno i na drugo da se odnosi. A nije isključeno da je smisao da se odnosi na šta je na jedno i na. Ovi vjernici svi kompletno, jeli, uđite u kompletan islam i prihvatite islam kao cjelinu, a nemojte uzmati iz islama ono što vam šta odgovara. Nemoj, znači, biti, jel' tako, nekakav musliman koji je, jeli, ušao u islam djelovično. I to je ljepota kuranskog izražavanja. Kaže Mukatil, poznati mu Fesir, kaže da je Abdullah ibn Selam i njegovi irani, kaže da su tražili da čitaju Tevrat u namazu i da rade nešto u Tevratu što je došlo od hajra, da se po tome radi. Što spominje, pa je, kaže, objavljeno oj aj, znači prethodno značenje, međutim, ni ovo nije potvrđeno, jeli? Jer je hajr u slijedjenju poslanika sa osaname, a ne u slijedjenju šeitanskih stopa. Jer ko bi radio po nekakvom drugom vjerozakoniku, mimo onoga kojim je došao poslanik, on ne bi ušao u islam šta u potpunosti. Ne bi ušao u islam u potpunosti. I zato uzvišeni Allah kaže, nemojte slijediti šta šeitanove stope. U Kur'anu nema nemojte slijediti šeitana. U Kur'anu se ne kaže nemojte slijediti šeitana. Nemojte slijediti šta šeitanove stope. Jer šeitana niko ko će da kažeš tvoj sljedeću, pa niko ne sljedeći šeitana. I ole, razuman čovjek neće sljedeći šeitana. Međutim, šeitan ne traži da njega neko sledi direktno, nego stopu po stopu. On je, šeitan ima sabura i ima planove. Ti samo možeš, možete ponekad odvesti do dobra da bi te iz tog dobra odveo u šar. Jer šeitan je zadovoljan šta mu god daš. Kod njega je parola nepisana daj šta daš. Nemoj obavljati ono što je bolje, obavljaj ono dobro. Ostavi hajr koji činiš, čini nešto što je manje hajr, on je zadovoljan ako ništa ne dobije. Nemojte slijediti šeitanove stope. I mi smo o tome govorili. Ja u ajetu, ja ehledine amenu, kulu mima fil ardi halalen tajiben, vola te tebi okutovati šeitan, innehu lekum adu mubin. U 168. ajetu smo govorili, znači to bilo prije koliko? 40 ajeta, jel tako? Govorili smo o ovom značenju. Jel? I uzvišeni Allah to spominje u Kur'anu 4 mjesta. Spominje to u suri Al-Bekara 2 puta, nemojte slijediti 14 stope, i spominje jedan put u suri Al-An'am, i spominje jedan put u suri Nur, ili dva put. Jednom, je li tako? Ja, ljudina, amno, da te hutuvati šeitan. Ome je tebi hutuvati šeitan i fejnehu je emuru bil fahšaju munker, je li tako? Uglavnom, 4 puta su došle zabrane da slijede šeitanove stope. Potom uzvišeni Allah zađer kaže فَإِنْ زَلَلْتُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Ako
posrnete nakon što su vam došli jasni dokazi, onda znajte da je Allah zaista silan i mudar. Fein zeleltum. Ako posrnete, ako skrenete sa pravog puta, ako ne ostanete na džadi. I u arapskom jeziku riječ zelel se koristi za stopalo. Posrnulo stopalo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu fetezille kademun ba'de subutiha. Kaže pa da posrne stopalo nakon što je čvrsto stojao. Jer nema veće nedaće za čovjeka od toga da bude na istini pa da onda skrene sa istine. Znao hak, znao istinu, držao se i nakon toga to napusti. Nije kao onaj do koga nije istina došla, nije nikad čuo, nije znao ili nešto površno naučio i slično tome. Jer zločin onoga koji zna pa učini prijestup nije kao onoga koji ne zna pa učini isti prijestup. Oni se razlikuju. Pa se riječ zelel koristi za greške koje se, jel tako, dese. Kažu, kem, Arapi kažu kem zelet fihi aqdam o kem ballet fihi elefham. Za jedno pitanje kaže koliko je tu stopalo posrnulo, koliko je stopalo, stopala posrnulo i koliko je to razuma pogrešno razumjelo. Min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, nakon što su vam jasni dokazi došli. Nakon što su vam jasni dokazi došli, kome? Koji dokazi? Poslanik sa osvim njegove muđize, ajeti kuranski, ako je riječ o vjernicima. Ako se ajet odnosi na koga? Na mu'mine. A ako se odnosi na Ehlul Kitab, onda nakon što su vam jasni ajeti došli, oni koji spominju koga? Muhammeda sa osvim i najavljuju, nagovještavaju njegovu šta? Pojavu, jel tako? I njegovo poslanstvo. Pa je ajet, znači, ovako je uspostavljen, znači, dokaz i protiv jednih i protiv drugih. Jer je uzvišeni Allah, braćo, isključio tu mogućnost da čovjek kaže i da se pravda na sudnjem danu. Jedna skupina, ehlul fetra, to je drugo, to je nešto posebno, do koji nešto nije došlo nikako, živjeli ljudi, nisu mogli saznati, to su iznimke. U iznimkama nije nikakav propis, to je zasebno. Uzvišeni Allah je prekinuo sve puteve ljudima. Ako ljudi koji su živjeli nekada, ne znam, u vrijeme poslanika, sa osam razbacani po džeziri, nisu imali opravdanje nego da dođu i da čuju šta je poslanstvo, šta onda danas zakazati ko ne mora nikuda izići? Nogu preko noge, ovako lijepo uz čaj, polako saznati u islamu sve. U detalje. Nikakav problem. Nikad više ljudi nisu, nikada nije nauka bila pristupačnija ljudima, a nikada više na zemlji nije bilo džehla i nepoznavanja. Tako da opravdanja nema niko. Nakon pojave Kur'ana, ti koji imaju opravdanje su rijeđi nego rijetki. I to je poseban hukm. To oni ne ulaze. U protivnom, ne može se niko pravdati. Živio među muslimanima, Kur'an objavljen, knjiga, tovar oštampani, gdje god dođe u džamiju čuće, gdje god dođe na džumu čuće nešto. Da, ali meni niko nije došao u stan i provalio meni vrata i zavezao me i na silu me donio u džamiju. Ja to očekujem da neko uradi. To niko nije dužan da radi. Ti si dužan da tražiš istinu i da tražiš hak. Jer te uzvišeni Allah obavezao time. Da koristiš svoj razum i da tražiš istinu. A nije te obavezao da sjediš u kući da te neko na silu utjera u islam. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur." Kaže: "Čekaju li oni da im Allah dođe u tminama oblaka i meleki i da bude svemu kraj? Allahu se sve vraća." Hal yanzuruna, da li oni čekaju, da li iščekuju? Ti koji su odbili da uđu u islam, šta? U potpunosti. Koji su odbili da uđu u islam u potpunosti. Ovaj savjet odnosi na sudnji dan. Tako.
uzvišen Allah kada bude bio obračun, kako uzvišen Allah kaže, kella idha dukketil ardu dekken dekka, ođa'e rabbuke wal meleku safen safa. I kada zemlja bude u komadiće sva zdrobljena i kada gospodar tvoj dođe, a meleki budu sve red do reda. Kaže Ebul Ali i Rabija, kaže, doće meleki u tminama oblaka, a kaže, Allah će doći onako kako bude htio. Neki učenjaci kažu, ovo se odnosi da će doći Allahova odredba. Ne se ne razumije ajet šta? Globalno da će Allah doći. Nego će doći šta? Allahova odredba. Pa će doći njegovo obećanje, znači za obračun, kaznu koju je, znači, pripremio ili nepokornim robovima i slično tome. Ili da će doći nagrada. Neki učenjaci kažu, ovo je od ajeta koji se ne tefsire. Ovo, samo Allah zna šta njihovo doći će. Da li on čak da im dođe njihov gospodar? To da dođe gospodar, kažu, to se ne tefsiri, jer to ulazi u ovaj nejasne ajete i to samo Allah zna šta se time ciljalo. Mi smo, sjetite da smo mi davno govorili nekada o tefuidu. Tefuid, pa smo govorili da imaju dvije vrste tefuida, ako se sjećate. Prošlo malko vremena, jel da? Uglavnom, kažu, to se ne tefsiri. Kaže autor, ono što nije, kaže, definitivno ispravno i nije dozvoljeno, kaže da se ovo tumači kao kretanje, kao pomjeranje s mjesta na mjesto, jer to je svojstvo tijela. Tijelo je to koje se pomjera s mjesta na mjesto. A kažu gospodar, kaže, ne može ličiti nikome, pa se ne smije tako, ne smije se tako tumačiti. Nego se tumači metaforički. Kaže, tumači se ovo, kako autor rekao, tumači se metaforički. Rahimahullahu ta'ala. Autor je naravno ovdje posegnuo za tim metaforičkim tumačenjem, o čemu smo i ranije nekada spominjali, govorili, što nije ispravno. Ovo tumačenje treba tumačiti onako kako su ga Allahova svojstva treba tumačiti onako kako su ih tumačile prve generacije. Uzvišeni Allah kaže: "Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam." I kaže: "Wajaa rabbuka wal-malaku saffan saffa." Pa imamo međi, al-međi, imamo al-itiyan. To su dva svojstva Allahova kojim je sebe opisao u Kur'anu. Dva svojstva kojim sebe Tebarek Tala opisao u Kur'anu. Eu je'tije rabbuk, eu je'tije ba'du ajati rabbik. Kako kaže u suri Al-Araf, da dođe tvoj gospodar ili dođu neki dokazi gospodara tvoga. Autor je ovdje odabrao, znači, metaforičko tumačenje. Međutim, Kur'an potvrđuje šta? U Kur'anu po spoljašnjem značenju bi bilo da se to odnosi na stvoritelja i da je to dolazak uzvišenog Allaha. Da će doći uzvišeni Allah. Mi imamo u hadisu kod Buhari i kod Muslima, u hadisu Ebu Sejda al-Hudrija, da je rekao, u podužem hadisu, da je rekao, kaže, glasnik će povikati, neka svaki narod i svi ljudi neka slijede ono što su obožavali. Pa će svi slijediti što su obožavali, pa će skončiti u vatri. Duži hadis, ostaće vjernici. Ostaće vjernici. Pa će im se kazati, šta vi čekate? Kažu, mi čekamo našeg gospodara. Pa se kaže u hadisu, i tada će doći silni. Tada će doći gordi, tebarake wa ta'ala. Doći će. Tako se kaže u hadisu, Ebu Sejda al-Hudrija. I doće, kaže, nije u prvom liku kome su ga vidjeli. U drugačijem liku. Pa će kazati, ja sam vaš gospodar, kažu, da, ti si naš gospodar. Pa će znati da je on, tebarek tala, njihov gospodar. I došlo je u hadisu
A kod muslima, da je rekao uzvišeni Allah hadisi kudsi, kaže, a ako on meni krene koliko za razmak ruku, kaže, ja ću njemu doći još brže. Ja ću njemu doći još brže. Pa je potvrđeno i u Kur'anu i u sunnetu svojstvo dolaska. Ako tako možemo to prevesti, ne znam kako to prevede, možda to nije najprecizniji prevod, koje je uzvišeni Allah zašto sebi pripisao u Kur'anu i poslanik sa osanem pripisao gdje u sunnetu. Pa su to dva svojstva čiju mi kakvoću ne znamo. Kao što ne znamo kakvoću drugih Allahovih svojstava. I kaže Ebul Hasan el-Ešari, rahimehullahu ta'ala, kaže i složni su, misli učenjaci, kaže da će uzvišen Allah doći na sudnjem danu, on i meleki u redove poredani. On i meleki, u redovima poredani. Znači, uzvišen je Allah, a bit će meleki šta? Sve red do reda. Dobro. Ima li u ovome svojstvo nešto što liči svojstvima čovjeka? Ima li svojstava koji mogu, koje su svojstva uzvišenog Allaha, a može im istim svojstvom može biti opisan čovjek? Ima li? Ima, naravno. Plemenite su. Uzvišeni Allah je plemenit. A je li čovjek plemenit može biti? Međutim, gdje je plemenitost jedna od druge? Nikakve sličnosti nemaju. Pa tako i pitanje dolaska. Isto. Razlika. Tako pitanje, kažu, uzvišeni Allah ne spusta se u dijaličko nebo, ili spustanje pokret, a pokreti to su svojstva čega? Tijela i ne može uzvišeni Allah, nije tijelo i to je oponašanje i tako. Uzvišeni Allah, kako mu ništa ne liči njegovom biću, tako ništa ne liči ni njegovim šta? Atributima, njegovim svojstvima. Hoćete da znate kolika je razlika između Allaha i ljudi? Pokušajte se približiti kakva je razlika između ljudskog govora i Allahovog govora. Može li se nečiji ljudski govor porediti sa Allahovim? Je li to ikad niko rekao? Mušrici koji su bili najbolji poznavaoci arapskog jezika ostali paralizirani, ne mogu progovoriti. Kur'anski uči onako svi na seđdu, džuture. I onda se dignu i ne mogu vjerovati, nisu mogli vjerovati da čovjek tako nešto može kazati. Pa kakva razlika između Allahovog govora, kakva razlika između njegovog bića i bića njegovih, znači, stvorenja, takva razlika u popitanju njegovih svojstava. I u tome, znači, ne bi trebalo biti nikakvih, jeli, nejasnoća. Lejse ke mislihi šeji, ništa mu nije slično. I šta kaže potom? Uhovo se mi urbasi. A on čuje i vidi, pazite, ništa mu nije slično, pa mu potvrđuje svojstva čega? Sluha i vida. Odmah izbija tu šubhu da kažeš, pa dobro, znači ovaj ne može, ne, mogu ljudi vidjeti, a juziš, jer čovjek opisan kao učen, može li čovjek biti alim? A je li od lijepi Allahov imena el alim? Znanje čovjeka kao znanje uzvišenog Allaha? Definitivno. Dobro, možete neko jazdi u redu, a kako sad da ja znam, kakvo ću toga? Kako da znam kakvo ću čega? Allahog dolaska. Ja hoću znam. Kaže mu, nemaš puta i nemaš načina. Da bi znao kakvo ću nečega, da bi znao bit nečega, moraš imati jedno tri stvari. Ili da si vidio kako to izgleda. Ili da ima nešto slično pa da ti to uporediš, kažeš ovako je liči ovome. Ili da te obavijestio pouzdan, povjerljiv ko je to vidio. Jesi vidio? Definitivno nisi vidio. Ima li neko sličan da čini tako nešto pa da ti možeš to porediti onda? Nema. I ima li treće neko pouzdan, a to je Resulullah s.a.v. da te obavijesti o tome, o kakvoći? Ima li kakvoći obavještena? Nema. Znači, isključene su mogućnosti da saznaš kakvoću. I ne traži se od tebe kakvoća. To te niko te time ne obavezuje, nego traži od tebe da vjeruješ ono čime je šta. Došao poslanik i čime te obavijestio, a prije toga što je spomenuto, šta, u Allahovoj
knjizi. A da smo to trebali, uzvišeni Allah bi nas obavijestio. Koliko imamo što? Dobro, imamo, možemo dovršiti, pošto smo počeli o ome govoriti. Imam Ebu Osmane Sabuni, ima dijelo koje se zove Akidetu Selefu Ashabil Hadis. U ome dijelu on je spomenuo ovo pitanje. Kaže na 192. strani, kaže i oni potvrđuju, misli na Ashabul Hadis, sledbenici hadijske škole. Kaže, oni potvrđuju, kaže da je dolazak El-Međi u Litijan, kaže da su to dva Allahova svojstva koja je spomenuta u Kur'anu. I kaže, pročitao sam jednoj risali od Ebu Bekra El-Ismailija, kaže, koji je napisao stanovnicima Džilana, da je rekao uzvišeni Allah se spusta na dunjaločko nebo. Potom je, kaže, spomenuo da je došlo vjerodostojnom hadisima, vjerodostojnim i u ajetima, znači da će uzvišeni Allah doći na sudnjem danu. Kaže, bez određivanja kakvo će i bez preciziranja kakvo će, kako će uzvišeni Allah, jeli šta, doći. Jer kaže da je htio, to bi nam uzvišeni Allah pojasnio. Znajte, ono sve što uzvišeni Allah nam nije spomenuo, to nam ne treba. To ne treba da znamo. Uzvišeni Allah mogao izaći da se pokaže ljudima kao što se pokazati vjernicima na sudnjem danu u džennetu. Mogao je. Nije htio. Znači, dok se nije pokazao, to nama nije trebalo ovdje na Dunjaluku, mi imamo ono što nam je dovoljno da povjerujemo našeg gospodara, te barake o teo. I kaže, oni koji, kaže, slijede u tome pogledu, jeli, jasne, a izbjegavaju, jeli, manje jasne ajete, potom je citirao ajeti sure Ali Imran, jeli, u kome uzvišen Allah kaže, uvaledi enzele alejke l'kitabe minhu ajatu muhkematun hunne umul kitab, u uharu mutešabihat. Većina, glavnina kuranskih ajta su jasni. A ima neki koji su nejasni. Kojima se treba po pitanju obrati posebnoj skupini ljudi. Učenjacima. Ali kaže, oni u čijim srcima je bolest i žudnje da izazovu nered i da slijede svoja nekakva tumačenja, oni, kaže, slijede nejasne šta? Slijede nejasne ajte. Potom kaže na 234. strani, odgovarajući onima koji su porekli svojstvo da se uzvišeni Allah spusta na dunjaločko nebo, potom je citirao ajeti, doće gospodar tvoj i meleki sve u red do reda poredani. Kaže, ako nam kažu kako će doći, kažu, to se od vas ne traži. Vi niste zaduženi da vjerujete kako će, da niste zaduženi da vjerujete u kakvoću toga, niti imate mogućnost, nego ste zaduženi da vjerujete u ono što uzvišeni Allah rekao. U redu. Šta je problem ako neko kaže drugačije? Metaforički kaže, nije to dolazak. To je neko posebno, znači mi ne znamo koji. Gdje je problem? Ima li tu problem u stvari? U čemu? Zbog čega? Što se oko toga onda priča i oko toga se često koplja love i tako dalje? Problem je u tome što uzvišeni Allah rekao da će nešto biti. Desit će se tako. I ti kažeš, neće tako. A uzvišeni Allah rekao, hoće tako biti. Pa onda ispadne da ti poričeš šta? Ono što uzvišeni Allah, naravno, braće, od uleme, niko to nije ciljao, da se razumijemo. Nikome nije dozvoljeno da učenjake koji su metaforički tumačili svojstva, da ih blati, Bože, sačuvaj, to je naša ulema. Njima Allah oprostio njihov ičtihad. Oni su imali pravo da ičtihade, pogriješili su svom ičtihadu. Iako ova pitanja akajda, ako njih se trebalo zaustaviti na onome na čemu su bile prve generacije, međutim, to ne smiju nikako biti vrata kroz koje će ljudi ulaziti i napadati i vrijeđati islamske učenjake. Greška se popravi, na grešku se ukaže, ide se dalje, učenjaci imaju svoj hurmet i nije dozvoljeno, a naročito nama, običnim masama, da mi, da nam budu učenjaci zbog toga mete. Eto, on je nekog učenjaka je pogriješio i metaforički nešto protumačio i onda mi nakon toga, nije to naše. Vraćamo se onome kako su vjerovale prve generacije, na čemu se složile po pitanju akajda i to je ono što je bilo poznato kod najispravnijih, znači najboljih muslimana, a nakon toga, znači, učenjaci imaju svoj hurmet i na taj hurmet treba paziti jer to je naše blago i ne bi trebali da mi sjećemo, jel tako, svojom rukom granu na kojoj sjedimo. Ovim bismo završili ajet. Jeli 210. Nastavit ćemo inshallah ta'ala u narednom predavanju. Allahu ta'ala namo salli Allahumma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.